Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik RTS-a. Ja sam Vladimir Jelić. Ovo su vesti dana. Ovo je tehnika koja je trenutno ostala u centru. Ovo je komandno vozilo, Volkswagen, to su ruski spasioci stavili svu onu opremu koju su oni smatrali da je neophodno za ono prvo reagovanje kad se na lice mjesta i bukvalno to vozilo je ovdje u Trnišu, raspoređeni bukvalno oni su i sada na dežurstvu. Sa ovim alatom sad smo počeli ovdje u kupiti zaštitu na radu. Ja bih sada predstavio kako imamo odličnu saradnju, imali smo i ranije, nadam se da je okruga, odlična saradnja.